إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد بدأ جمام أبو داود سوم السنن السفير دوستن ومانسن فرنوصل أتصاد أكوسانيك صلى الله عليه وسلم ركا U istinu uzvišeni Allah tebarak je oteala svaki stotinu godina šale čovjeka koji će men yujaddidu linnasi emre dinihim, koji će ljudima obnoviti njihovu vjeru. Ovaj hadis, pored toga što je jedan od dokaza mu'džize poslanika sallallahu alaihi wasallame, on je i nama radosna vijest što uzvišeni Allah azzawajal nije nas ostavio same na ledini, već nam uvijek šalje one koji će obnoviti od vjere ono što su ljudi umrtvili. Ne znači obnoviti vjeru, doći sa novim nečim, ne, nego znači oživjeti sunnet koga su ljudi umrtvili, mislimo na sunnet, jeli, ovdje kompletnu vjeru, pa ljudi ponekad umrtve nešto od akajda, nekad od fikha, nekad od sire, nekad od ahlaka, u svakom slučaju dolaze islamski učenjaci koji to oživljavaju. Nema sumnje kod ispravnih sljedbenika da je jedan od onih koji su zaduženi ovom misijom bio i šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahhab radijallahu ta'ala anhu. Čovjek koji je u svoje vrijeme oživio ljudima od vjere ono što su mrtvili kada je u pitanju oblast tevhida i ispravnog vjerovanja. Rođen je 1115. hidžetske godine i preselio je početkom 13. hidžetskog stoljeća 1206. Pojavio se u vremenu kada je na arapskom poluostrvu i u velikom broju muslimanskih zemalja pojavilo se neispravno vjerovanje, iskrivljen akaid koji je bio prožet sa različitim vrstama i bojama širka, velikog i malog. Pa je ljudima pojasnio tevhid, ispravno vjerovanje, u pitanjima koja se tiču tevhida općenito, a u pitanjima koja se tiču tevhidul uluhije posebno, a to je tevhidul ibade, tevhidul ihlas, kako god da ga nazovete, može se prihvatiti. Pa su ljudi počeli prihvatati njegovu davu i njegov poziv, tako da je veliki broj islamskih učenjaka prihvatio ono čemu je pozivao. Ko čita istoriju šehhul islama Muhammeda ibn Abdul Wahhaba rahimehullahu ta'ala, vidjet će da je u mnogo čemu ličio šehhul islamu ibn Tejmi. A kako ne bi ličio njemu kada je od njega uzimao znanje? Veliki, znači, obim znanja koga je uzeo šehhul islama ibn Tejmije i njegovog učenika ibnul Kajima. Ponaročito je ličio šehhul islamu kada je u pitanju ophođenje sa neistomišljenikom. Također,
halifa u to vrijeme koji je bio Muhammed ibn Saud je prihvatio davu šeha i pomogao ga. Kada je šejh došao, prvo sakrio se od halife, pa su potom obavijestili njegovu ženu koja je bila izričito razumna žena, pa je prihvatila poziv šejha i obratila se svome mužu, kaže, to ti je, kaže, plijen koga ti je Allah poslao, nemoj ga odbiti. Prihvati njegov poziv, pa ga je prihvatio i pomogao ga i pomogao ovu davu. No, međutim, nakon pojave Muhammed ibn Abdul Wahhaba i daveta koga je prezentirao ljudima, kao i obično, pojavili su se ljudi koji nisu to prihvatili. Koji su se žestoko i svim mogućim raspoloživim sredstvima suprotstavili njegovom pozivu. Pa su govorili da je mušebbiha, antropomorfist, pa su govorili da ne daje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem njegovo pravo, pa su govorili da je ekstreman, pa su govorili da se ulema ne slaže sa njim, ni u kom pogledu, pa su govorili da je on poseban mezheb, zaseban, pa su govorili da on obavezuje ljude da čine hidžru k njemu i njegovoj davi. I svako ko nije uz njega da nije musliman. Pa su ga osuđivali za tekfir, da tekfiri muslimane, općenito i slično tome. Znači, brojne optužbe su iznesene na šeha i na njegovu davu. Svakako, ove optužbe su neistinite. To su samo smicalice koje su pripremali da uguše njegovu davu u Bešici. No, međutim, uzvišeni Allah je htio nešto drugo. Htio je da ispravno vjerovanje i čist tevhid da se raširi u to vrijeme. Pa su odgovarali kako šejhul Islam, mislim na Muhammed ibn Abdul Wahhaba, tako i njegovi potomci, njegova djeca, njegovi unuci i učenjaci koji su došli nakon njega, odgovarali su na ove optužbe. Ne možemo odgovoriti na sve optužbe, to je nemoguće, no međutim, samo ćemo ovdje spomenuti jednu, a to je zadnja optužba koju smo spomenuli, da je on proglašavao nevjernicima muslimane. Pa kaže šejh Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan u pismu koga je uputio nekim radikalima, upozoravajući ih na opasnost od puta tekfira koji su izabrali i odričući se od njega, u jednom opširnom izlaganju odbacio je optužbu da vođa reformatorskog pokreta i njegove pristalice ljude proglašavaju nevjernicima. U pismu stoji, znači šejh Abdul Latif se obraća ovim radikalima, savjetuje i nasihat im čini, pa kaže, ovo pismo sam im poslao 1263. godine. Znači, nepuni 60 godina nakon smrti šeha. Kaže, u Ahsi sam sreo trojicu ljudi sličnih vama. Kome se obraća? Radikalima. Šejh Abdul Latif, rahimahullahu ta'ala, obraća se radikalima. Kaže, u Ahsi sam sreo trojicu ljudi sličnih vama, koji pravi put napustiše. Ostavili su i džumu i namaz u džematu i nevjernicima su proglasili muslimane u tom mjestu. Zato iznose slične argumente vašim i kažu stanovnici Asije se druže sa Fejruzom, a on i njemu slični nisu zanijekali taguta. I on nije jasno izjavio da mu je djed nevjernik, koji je odbio poziv šeha Muhammeda i suprotstavio mu se. Njih dvojica mi rekoše, ko se jasno ne izjašnjava da je on nevjernik, takav u Allaha ne vjeruje. Jer nije taguta zanijekao. A onaj ko se sa njima druži i sjedi, istijekao on. Potom kaže šejh Abdul Latif, u početku su tvrdili da su oni na vjerovanju Muhammeda ibn Abdul Wahhaba i da imaju njegova pisma. Međutim, ja sam razotkrio njihovu nejasnoću i opovrgao njihovu zabludu dokazima koji su im u tom momentu bili dostupni. Kazao sam da je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab čisto od takvog vjerovanja i takvog puta i da on osuđuje za nevjerstvo samo za ona djela oko kojih se muslimani slažu ili su se složili, znači da je njihov počinilac nevjernik, kao veliki širk i kao nevjerovanju Allahove ajete i poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili nešto od toga,
tek nakon što se iznesu, znači, kada se jasno iznesu i dostave argumenti. Ovo je bila, znači, šta? Negiranje te batil optužbe. I vidimo da se istorija ponavlja. Znači, iste stvari se ponavljaju, iste stvari se pričaju. Pa istorija, kao što smo govorili prije, nije ništa novo. To je u stvari ista stvar koja se ponavlja, ovaj, da se to dešavalo i u stoljećima, znači prije, i u stoljećima prije nas. Ja ne bih puno govorio o istoriji šeha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba. To je veliki alim ovoga ummeta, koji je znao, dao, znači, značajan doprinos na polju širenja ispravnog teuhida, napisao brojne knjige, napisao je djelo Teuhidul Kitabu Teuhid, napisao je djelo Kešfu Šubuhat, napisao je djelo Usulul Iman i druga djela koja su poznata, znači, od njega. Ima knjiga Islam, a ne Vehabizam, ko želi da se upozna, znači, sa istorijom ovoga učenjaka i njegovim pokretom, sve je u detalje objašnjeno, pa zbog toga nećemo, znači, duljiti, govoreći o njegovoj biografiji, a o njoj bi se moglo puno govoriti. I o tom Mubarek pokretu koga je pokrenuo ovaj veliki islamski učenjak. Jedno od najvažnijih dijela koje je napisao šejh jeste dijelo Kitabu Teuhid, knjiga Teuhida. Koga je napisao i ovo dijelo je dokaz pravovjernim, a trn u oku krivovjerni. Pa ćemo uz Allahu tebareke ve teala pomoć početi sa komentarom ovoga dijela Kitabu Teuhid, moleći Allaha tebareke ve teala da nam da razboritosti, da ga prokomentarišemo na najljepši način. Ova knjiga je od vremena njenog pisanja do danas u opticaju i uče je ljudi. Neki je uče na pamet. I sve što je spomenuto u njoj, knjiga je prilično kratka sama po sebi. Komentar, imaju brojni komentari, su malo opširniji. Ali je uče, znači, kao što se uče tekstovi, kuransko-hadijski tekstovi. Zato što je sigurno u ovome, znači, segmentu jedna od najboljih knjiga koja je ikada napisana. Uzvišeni Allah tebareke ve teala je uputio šejha da pojasni ljudima istinu kada je u pitanju teuhid i ispravno vjerovanje. I da osudi sve što se do tada i u to vrijeme činilo od širkijata i stvari koje su oprečne teuhidu i ispravnom vjerovanju. Pa je šejh pozivao ljude u ispravan akajd, a zabranio im da čine ono što su činili mušici u to vrijeme, od obožavanja drveća, kamenja, kaburova, taguta, kipova, koji su vjerovali u sihirbaze i u ljude koji su proricali sudbinu ljudima na osnovu zvijezda i drugih poruka koji se pojavili. Pa je tako ovaj dokazao, znači, neosnovanost njihovog puta ili batil dave koju su činili i koju su ljude pozivali. Kazali smo da su mnogi islamski učenjaci prišli njegovoj davi i odazvali se, a među njima je bio i Muhammed ibn Ismail Sanani, poznati islamski učenjak koji ima svoje djela Subul Salam i druga djela, koji ga je pohvalio u svojim stihovima, svojim poznatim stihovima. Tema ili tematika ove knjige koju je napisao vezana je za ono zbog čega je uzvišen Allah tebareke ve teala poslao poslanike.
pa je došao sa dokazima iz Kur'ana i Sunneta kada je u pitanju ispravan teuhid, isto tako pojasnio ono što anulira i što je oprečno ispravnom teuhidu i ispravnom vjerovanju. Ili što umanjuje njegovu potpunost. Znači, ili ga anulira ili umanjuje njegovu potpunost. Širk ga anulira. A širk ga može šta i umanjiti njegovu potpunost, ili tako? Ne mora znači da će svaki širk anulirati šta? Iman. Teuhid. Koji ga širk neće anulirati? Mali širk. On će ga umanjiti. Spusti ga na jednu malu razinu, ali ga nije potpuno anulirao. Kao što će ga umanjiti i veliki grijeh, i mali grijeh će ga umanjiti, jer nije čovjek, znači, upotpunio onaj iman koji mu je obavezan. Ovu knjigu je komentarisao njegov unuk Sulejman ibn Abdillah. Abdullah je sin Muhammedov, sin šehov. A Sulejman je sin Abdullahov. Pa je, znači, on unuk šeha. On ga je komentarisao, je, znači, ovo njegovo djelo jednim lijepim komentarom, no međutim nije ga završio. I nazvao ga je Tejsirul Azizi El-Hamid fi šerhe kitabi Tevhid. Pa nije dovršio ovo djelo, pa je došao Abdurrahman ibn Hasan Ali Šejh, pa je ovo djelo koje je pisao Sulejman ibn Abdillah skratio, dotjerao, upotpunio, došao sa dodatnim, znači, koristima i onda ga kao takvo objavio je, znači, u ovome, znači, obliku i nazvao ga Fethul Međid šerhu Kitabit Teuhid. Pa ćemo, znači, raditi po tom komentaru koji se zove Fethul Međid, koji je komentar na knjigu Kitabu Teuhid. Šerhul Međid je napisao ko? Abdurrahman ibn Hasan Ali Šejh. A Kitabu Teuhid je napisao Muhammed ibn Abdul Wahhab. Pa počinje kala al-musannif rahimahullahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Rekao je autor. Kada kažemo autor, na koga mislimo? Na Muhammeda ibn Abdul Wahhab. Na šejha Muhammeda ibn Abdul Wahhab. Na njega mislimo. On je autor. A ovo je drugo, komentar. Pa tako se daje komentar. Učenjaci pišu u knjigu skraćeno i onda neko daje komentar. Kaže, na primjer, autor, potom izapere usta i nos. Na primjer, ide dalje. Potom opere svoje lice tri puta. Stoji sve skraćeno. Izapere svoje usta i nos, za to treba cijelo predavanje. Možda i više, možda i dva predavanja, možda i više. Da pojasniš kakav je hukmi propis izapiranje nos, ili vađib, ili sunna, fard. Da pojasniš hikmet, mudrost od izapiranja usta i nosa, zabdest. Da pojasniš način izapiranja, bidate koji se pre tome čini, kodom se rukom izapira. Znači, sve su to razilaženje među islamskim učenjacima, hadis koji su došli, da li se razdvaja, da li zajednički, sve su to mesele koje se vežu za šta? Za to pitanje. Ali on spomenuo to kratko. E tako je ovdje šejh spomenuo, kaže, znači, dolazi sa tekstovima i rečenicama koje su kratke i ukazuju na nešto, no međutim može se njih dati šta? Komentar, kao i Kur'an, kao i sunnet. Zašto imamo komentare na Kur'an, zašto imamo komentare hadijski zbirki i tako dalje. Pa kaže ovdje bismillahirrahmanirrahim. Počeo je svoju knjigu sa čime? Bismilom. Ugledajući se na Kur'an. Jer u Kur'anu se počinje čime? Bismilom. Kur'an časom se počinje bismilom. Prije Fatiha imate šta? Bismilom. Pa se počinje bismilom. I ugledajući se na hadijs poslanika sallallahu alaihi wasallame, svaka stvar koja se ne počne sa bismilom krnjava je. I ugledajući se na hadis, svaka stvar koja se ne počne sa zahvalom Allahu krnjava je. I slično tome, hadis se navodi u ovome kontekstu. Prihvatili su neki islamski učenjaci, poput imama Neovija, ibn Salaha i drugi, no međutim ispravno da su ovi hadisi daif, da nisu vjerodostojni. Da ovi hadisi nisu šta? Vjerodostojni u ovome kontekstu. Ali imamo, ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, imamo njegovu praksu, a to je da bi pisao bisminu uvijek prije nego što bi poslao pisma, znači vladarima koji su vladali svojim narodima u njegovo vrijeme, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je poslao pisma, pa napiše bismillahirrahmanirrahim.
Pa kao što je uradio sa Heraklom i drugima kada je pisao, kako sam ovdje Buharina u Sahihu i kod drugih. Pa je znači to sunnet da se počne sa Allahovim imenom. Da se počne sa Allahovim imenom. A negdje se navodi samo Bismillah. Da je autor rekao samo šta? Bismillah. Zašto samo Bismillah? Zato što je dovoljno reći Bismillah kad nešto počinje. Kad čovjek hoće da spomene Allaho ime pri nekom dijelu, ne mora reći Bismillahirrahmanirrahim, spominjati svojstva Allaha tebarek tala, dovoljno je kazati Bismillah. Tako govori pri jelu, tako govori pri abdesta i tako dalje. To je znači Bismillah u ime Allaha skraćeno i autor je u nekim se navodi ovim primjercima da je skratio radi toga da ne duli. Jer je njegova knjiga sva kratka. A islamski učenjaci kada govore svaku riječ važu i gledaju da nema ponavljanja. Da nema riječi koja na tom mjestu nema veliko značenje ili da se može bez nje. To izbjegavaju. Naročito, braćo, arapski jezik to nikako ne prihvata. U arapskom je pravilo, sve što možeš kazati sa dvije riječi, ne smiješ kazati sa tri. Takav je Kur'an, takav je sunnet i takav je arapski jezik. On ne prihvata objašnjenja koja i kolanja i kruženja koja nemaju nikakvi značaj. Nego znači kaže se nešto kratko, oni kažu da su najbolje riječi ma qalla wa dal, što je manje riječi, a što su znači rječitije i što više ukazuju na značaj. Hoće li još neko kazati, ima li dokaz da je još neko od poslanika počinjao pisati tako knjige? Sulejmana, innehu min Sulejmane wa innehu bismillahir rahmanir rahim. Pa i Sulejman alejhi selam kada innehu min Sulejmane, on je od Sulejmana ko? Taj hitab ili knjiga počinje bismillahir rahmanir rahim. I onda nakon toga čita šta je Sulejman alejhi selam napisao. Pa je znači tako počeo i autor ovo djelo. Zaboravio sam spomenuti da ovaj šejh Sulejman ibn Abdillah koji je napisao, znači prvi ovaj komentar, Tesirul Aziz, a da je on imao jednu tešku konačnicu, da je iskušan bio, da ga Ibrahim Paša priveo i da je pustio muziku pred njim, znači da se igra i pleše, da bi ga razljutio i nakon toga naredio svoje vojsci da ga izvedu na jedno mezarje gdje su ga raskomadali sa znači, vatrenim oružjem i pucima, ono što je bilo dostupno jeli, u to vrijeme. Rahimahullahu ta'ala. Bismillah. Ikra bismi rabbik alladhi khalaq. Uči u ime gospodara, bismillah. Pa je počinjanje znači dijela sa bismiletom velika stvar. Pa čovjek počinje sa svoje dijela bismiletom, čak kada i ajalnakumullah ulazi u nužnik, ulazi sa bismillah. Izgovori bismillah prije, jel? Jer došlo je u predajama kod Ibn Abi Šejbe i drugi predaje koje su dobre, da se uz znači onu dovu dodaje šta i bismillah. Pa čovjek znači počinje svoja djela sa bismillah. Kitabu Teuhid. Teuhid ima svoje dvije vrste. Ima prvo Teuhid ur-Rububije wal esma'i was sifat, to je jedna vrsta, teuhid rububijeta, pojasnit ćemo šta je to, i teuhid el esma'i was sifat, imena i svojstava, to je jedan teuhid. Imate drugi, teuhidul uluhije, teuhid uluhijeta, ili teuhidul ibadah, ili teuhid ibadata. Prvi je potvrda stvarnosti Allahovog tebarake o tela bića, njegovih radnji, njegovog govora, njegovih imena, znači govora kada imate u knjigama, ili potvrda je to da govori sa svojim bićima, sa kim želi, kada želi, kako želi. I potvrda njegovog kadera,
i njegove mudrosti te barake o ta'ala. I Kur'an govori o ome na mnogim mjestima, imate u suri Al-Hadid, imate u suri Taha, imate na kraju suri Al-Hashr, imate u suri Sajde, imate u Ali Imran i u suri Kul Huvallahu Ahad, cijela ta sura i druge sure. Druga vrsta je, znači, rububijet, znači, pripisuje se Allahu te barake o ta'ala, da je on taj koji je, jeli, moramo se pripisati i priznati da je on taj koji je stvorio ljude, koji ih obskrbljuje. I njegove, znači njegova lijepa imena i lijepa svojstva. Dok druga vrsta, Tevhidul Ibade, i to je tematika ove knjige. Znači tematika knjige Kitabu Tevhid, cilja se Tevhidu El Ibade, Tevhid Ibadeta. A ne cilja se, ne cilje su one prve dvije vrste. Zbog njene važnosti i zbog toga što je ovaj teuhid bio problem u vrijeme šeha Islama Muhammeda ibn Abdul Wahhab. I o tome govori sura Al-Kafirun i govori isto tako Allah te barek riječima Kul ja ehlel kitabi ta'ala'u ila kelimetin sewa'in bejnena o bejnekum enna na'bude inna Allah wala nušrike bihi šejen wala jettehrive ba'duna ba'dan arbabe min dunillah. O sredbenici knjige, dođite da se okupimo oko jedne zajedničke riječi i nama i vama, da ne obožavamo osim Allaha i da mu nikoga kao druga ne pripisivamo i da jedni i drugi mimo Allaha bogovima ne uzimamo. A ako se okrenu, kaže, posvjedočite da smo mi muslimani. I u tome se govori u suri Al-Mu'mini, suri Al-Araf, suri Al-An'am, i na brojnim drugim mjestima. U stvari, u cijelom Kur'anu, cijeli Kur'an je prožet ovim značenjima. Jer u Kur'anu se spominje, ili se spominju Allahova tebarek ta'ala imena i njegova svojstva. Jel u redu? Ili imena ili svojstva. Ili se spominje ibadet, poziv na ibadet Allahu tebarek ta'ala. I da se ostavi sve ono što se obožava mimo njega. Ili je poziv na činjenje naređenog i ostavljanje zabranjenog. A to je od nužnosti i potpunosti čega? Teuhida. Govorimo, kazali smo da je Kur'an prožet sav teuhidom, ovim značenjem. Pa ili je riječ o Allahovim imenima i o njegovim svojstvima i o tome kako uzvišenje Allah stvara i kako umrtljuje. Ili je prožet ibadetom pokornošću Allahu tebarake ve teala i da se ostavi širk i sve ono što anulira teuhid ili ga umanjuje. Ili je naredba i zabrana, propisi, a oni su ti koji upotpunjuju teuhid. I oni su od ispravnih, znači ispravni produkti teuhida bivaju kroz djela. Ili govori uzvišeni Allah tebarek ta'ala prijašnjim narodima. Kako je, kako su živjeli i kako su bili nepokorni u teuhidu, pa ih je kaznio. Pa je ta kazna zbog čega? Zbog ostavljanja teuhida. Ili govori o vjernicima kakva ih nagrada čeka ako ga budu iskreno obožavali. Pa je to šta? Nagrada teuhida. Pa je to nagrada teuhida. Pa kaže šejhul Islam ibn Kajim, kaže, pa je Kur'an cijeli teuhid. I zaista kad se pogleda ovo značenje, znači ili je, govori se o teuhidu rububije, ili o teuhidu lesmaju osifat, ili se govori o teuhidu ibade, ili se govori o propisima, a oni su opet, znači, ovaj produkt ispravnog vjerovanja, isto tako i ostavljanje, i upotpunjuju to ispravno vjerovanje. I isto tako imamo pored, znači, pored naredbi i zabrana imamo habere i vijesti koje su bile koje su vedane za priješnje narode, što je opet pitanje teuhida, zato što su ili ostavili teuhid ili se vladali po teuhidu, pa imaju ili nagradu ili kaznu, pa je tako Kur'an cijeli teuhid i vjerovanje u Allaha tebarake ve teala.
Kaže šehol islam, kada autor kaže šehol islam, misli na šehol islama Ibn Tejmiju. Ibn Tejmiju. I ovo je pravilo kod koga? Kod Sulejmana ibn Abdillaha, koji je napisao prvi komentar. Ha? Pa ga je šeh Abdurrahman skratio i dotjerao. Pa kada kaže autor, kada kaže šehol islam, autor kada kaže, misli na autor komentara, misli na Ibn Tejmiju. A kada kaže Hafiz, misli na Ibn Hajar al-Askalanija. To je njegovo, znači, pravilo koje je vezano za njegovu knjigu. Kaže šehol islam Ibn Tejmije, Teuhid, zbog koga je uzvišen Allah tebarak i otala poslao poslanike, on u sebi sadrži potvrdu Allahove jednoće, da se to posvjedoči riječima La ilaha illallah, i da se niko ne obožava mimo Allaha, i da se ne oslanja ni na koga osim na Allaha, i da se čovjek da ne voli osim zbog Allaha, niti da ne prijateljuje i ne mrzi osim zbog Allaha tebarake o teana, i da ne radi ništa osim zbog njega, zavođa, sve u njegovo ime radi. I da se potvrde njegova imena i njegova svojstva. Da se potvrde čime? Kada kažemo da je uzvišeni Allah tebarek teala jedan, i da se samo on može obožavati, i da se ni na koga drugog čovjek ne smije oslanjati, i ni zbog koga drugog, ni u čije drugo ime raditi, i ni u čije drugo ime voljeti i mrziti, onda to neminovno prouzrokuje da kažemo da je Allah azeođel jedini stvoritelj, i da ima lijepa imena i lijepa svojstva. Je li tako? Kaže uzvišeni Allah tebarak i otala, u ilahukum ilahum vahid, la ilaha illahu ar-Rahmanu ar-Rahim, i vaš gospodar je Bog, jedan Bog. Nema drugog osim njega, ar-Rahmanu ar-Rahim, milostivi sa milosti. Vokal Allahu, la tettehidu ilahejni snein, innema huve ilahum vahid. I Allah azeođel kaže, nemojte uzimati dva Boga, jer nemaju dva Boga, on je Bog jedan. Ome jedu ma Allah ilahen ahare, la burhane lehu bihi, fa innama hisabuhu inda rabbihi, innahu la yuflehu l-kafirun. Ako bude mimo Allaha drugog Boga dovio, o kakvom nikakvog dokaza nema, takvom obračun takvog će biti kod Allaha azeođel, a nevjernici neće nikada uspjeti. I kaže uzvišeni, وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا اَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ عَالِهَةً يُعْبَدُونَ. I ti pitaj one koje smo prije tebe od poslanika poslali, jesmo li mi tu učinili Boga mimo Allaha da se obožava? Stoga je davet svih poslanika bio da pozivaju ljude u vjerovanje i obožavanje jednog stvoritelja tebarake o tala koji nema sudruga. Kad kjane lekom usvetun hasanetun fi Ibrahime o ledine mahu, idh kalu li kavmihim inna bura'au minkum o mimma ta'buduna min dunillahi, wa beda bejnena o bejnekum l'adavatu wal bagdavu ebeden hatta tu'minu billahi wahde. I kada je rekao Ibrahim, kaže vi u Ibrahimu, kaže Allah tebarake o tala, vi u Ibrahimu, imate lijep uzor i oni koji su bili sa njim kada su kazali svome narodu, mi se odričemo vas i onoga što obožavate mimo Allaha. I mi smo kufur u vas počinili. I između nas i vas je neprijateljstvo i mržnja. Za uvijek, sve dok ne povjerujete u Allaha jednog jedinog. I kaže uzvišeni Allah, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, a oni su kada im se kaže nema Boga osim Allaha bili oholili su se. O yakuluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, kažu hoćemo li to ostaviti mi naša božanstva zbog ludog pjesnika. Kada kažemo teuhid, time se ne misli samo na teuhidu rububije, da je uzvišen Allah taj koji je stvorio svijet i stvorio sve što nas okružuje, kao što smatraju
neki koji su od Ehlul Kelama i Sufije, da čovjek ako potvrdi da je uzvišeni Allah taj koji je stvorio svijet i koji opskrbljuje ljude, da je potvrdio kulminaciju teuhida, da nema nakon toga ništa više. Što je pogrešno. Što je pogrešno. Jer čovjek kada bi potvrdio Allahu tebarek ta'ala lijepa imena, lijepa svojstva i negirao od njega sve što mu ne priliči i priznao da je uzvišeni Allah taj koji stvara i koji umrtvuje i koji opskrbljuje, ne bi time bio samo muvahid. Dok ne posvjedoči da je Allah jedan jedini i jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. Znači ne bi mu ona prva vrsta teohida sama po sebi koristila. Jer prva vrsta teohida sama po sebi ne potvrđuje drugu. Potvrđuje je, može se iz nje izvući taj zaključak. Može se izvući taj zaključak, no međutim, ne može se izvući taj zaključak kao što se može izvući iz prve vrste teohida za drugu. Ha? Ne, ne, iz prve za drugu, a to je teohidu la ibade, to je prva, o njoj govorimo. Iz nje se može izvući druga i treća, ako ćemo po toj podjeli, lahko, teohidu rububije i teohidu alesmaju osifat. Dok iz ove teohidu rububije može se izvući, i to se i u Kur'anu spominje, u suri Tur, spominje se znači taj način kako da se teohidu rububije uzme kao za stepenice do teohidu aluluhije. No međutim, iz prve se lakše izvlači znači drugo. Jer ako ima samo jedan Bog koji je istinsko božanstvo i koji zaslužuje da bude obožavan, onda je taj, onda on taj koji je stvorio ljude, koji je opskrbljuje, nema nikom mimo šta? Mimo njega, on je jedino božanstvo. Dok je kod nje bilo teohidu rububije, ali su bila šta i druga, bilo druga božanstva. Pa čovjek bi znači morao potvrditi da je uzvišeni Allah znači jedino božanstvo, pored kojega se ne smije znači drugo božanstvo obožavati. Mušrici Arapi u to vrijeme su potvrđivali svi. Nema posebnih razilaženja da su potvrđivali da je uzvišeni Allah taj koji stvara i koji umrtvljuje ljude. I koji ih opskrbljuje. No međutim, pored toga, oni su nazvani mušricima. Oma yu'minu ektharuhum billahi illa wahum mušrikun. Kaže uzvišeni Allah u suri Yusuf. I njih većina ne vjeruju u Allaha osim da su mušrici. Čudan ajet. I njih većina ne vjeruju u Allaha osim da su mušrici. Kako vjeruju Allaha mušrici? Kažu učenjaci Selefa, vjerovali su Allaha u teuhidu rububije. Kada ih upitaš ko je stvorio nebesa i zemlju, kažu Allah. Ko je vas stvorio, kažu Allah. Ko vas opskrbljuje, kažu Allah. Pa je to bilo njihovo vjerovanje. Jesu li vjerovali? Jesu vjerovali. To niko ne može opovrgnuti da su oni vjerovali, da su imali iman u ome i ovu vrstu teuhida da su imali. Možda bolje nego danas veliki broj muslimana. No međutim, gdje je problem nastao u onoj prvoj bitnijoj vrsti teuhida koja je predmet našeg govora, a to je teohidul ibade. I tu su znači napravili, tu su napravili propust i tu su napravili grešku, pa zbog toga su nazvali illa wahum mušrikun, osim da činiš širk, gdje? U teohidul ibade. Pa su pomiješali iman sa širkom, pa im nije koristio iman, jer ne može znači, širk je znači jedini grijeh koji kad dođe do imana, uništava ga u potpunosti. Mislite se li širk i kufr zajednički? Kada bi čovjek rekao, oni su govorili, oni su imali jednu izreku, kažu, na hađu su govorili, lebejke Allahuma lebejke, lebejke la šerike leke, illa šeriken huwa leke, temlikuhu vama melek. Tako su govorili telbiju. Kažu, odazivamo ti se, gospodo naš, odazivamo, ti sudruga nemaš, osim sudruga koga imaš. Posjeduješ njega i sve što on posjeduje. Pazite kako su napravili širk upakovan. Ima Allah sudruga, ali taj sudrug koga Allah te barek tela ima, uzvišeni Allah vlada sa njim i sa svim što on šta? Ima i što vlada, što posjeduje. Kada bi čovjek kazao, uzvišeni Allah, ima još jedan Bog pored Allaha. Jadan billah. Taj Bog stvara i umrtuje sve, no međutim, uzvišeni Allah može njega usmrtiti i može ga može raditi šta želi, jer on vlada sa njim, a on ne vlada sa Allahom. Opet bi bio šta? Opet bio mušrik.
Bez obzira što si ti stavio da uzvišeni Allah ima moć na njim, ali si njega učinio čime? Božanstvom. I dok si ga učinio božanstvom, učinio si širk. Pa to znači, to je pogrešno. Pa je znači s te strane bio, i to je bio kod njih problem. To je bio kod njih problem, zar je učinio, kažu, zar je učinio božanstva jednim Bogom. Pa nije svako, znači, ko potvrdi da je uzvišeni Allah taj koji stvara i da mu svojstva njegovog rububijeta i potvrdi lijepa imena i svojstva, ne znači da će biti, time samo, čak i da potvrdi mu sve što zahtjeva rububijet, neće biti, znači, vjernik dok ne potvrdi uluhijet. Jer može čovjek potvrditi njemu rububijet, a moli drugog mimo Allaha da mu dade ono nego ono što samo može uzvišeni Allah dati, ili da se boji drugog kao što se boji Allaha, ili da voli radi drugog i da mrzi radi drugog. Kažemo, većina mušika je vjerovala u Allaha tebarek tala s te strane, ali su mu učinili širk u ibadetu i učinili mu, znači, božanstva koja su prizivali mimo Allaha. Emi tehadu min duni Allahi šufa'at, kul awalahu kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Zar su oni to učinili pored Allaha druga božanstva? Reci, zar iako ništa ne posjeduju i razuma nemaju? I kaže uzvišeni, u ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum. I obožavaju pored Allaha oni što im ne šteti i što im ne koristi. Ni koristi, ni štetu nikako ne mogu nanijeti, pa ih pored toga obožavaju. I kaže uzvišeni Allah tebarake ve teala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Ima od ljudi koji uzimaju pored Allaha druge bogove, vole ih kao što se Allah voli. Pa vidimo, znači, koliko su ovi ljudi ogrezli u širku kada su Allahu tebarake ve teala pripisali druga. Nisu to uradili u rububijetu. U rububijetu to isto nisu učinili. Niko od njih nije kazao da ga opskrbljuje neko drugi mimo Allaha. No međutim, to su učinili u teuhidu al-ibade, koji je bitniji vid teuhida. Nakon toga autor knjige Kitabu Tevhid kaže: oma halektul džine u linse ilali abudun. I ljude i džine nisam stvorio ni zbog čega drugog nego da me obožavaju. Pa ćemo, inša Allah ta'ala, u našem narednom druženju govoriti o ovom ajetu i onome što je komentator spominjao kada je u pitanju ovaj citat. Molim Allah ta'ala da nas uputi na pravi put, da nas pouči našoj vjeri, ispravnom vjerovanju, spouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da nas učvrsti na istini dok ne sretemo njega tebareke ve teala jednog jedinog. Wallahu ta'ala amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.